Prijavor danas. Stanje u slivnom području rijeke Ukrajine kao i manjih vodotoka na području naše opštine za sada nije zabrinjavajuće, iako su riječna korita puna. Rekao nam je to danas poslijepodne načelnik štaba za vanredne situacije i šef odjeljenja civilne zaštite Milenko Milivojac, te dodao. Pa trenutno stanje na području naše općine kod ovih rijeka Ukrajine, Vijake, Lišnje i Ilove, stanje tako da je već počelo dolaziti do izlivanja na pojedinim mjestima iz korita, ali nije došlo do ugrožavanja niti domaćinstava, niti privrednih subjekata. Mi očekujemo da neće doći do znatnog porasta ovih rijeka iz razloga što smo i dobili od Meteorološkog zavoda Banja Luka jednu informaciju da u narednim danima, znači od sutra, petka, subota i nedjelje, da će doći do znatne smanjenja padavina, tako da očekujemo da će doći do smirivanja i možda do smanjenja nivoa tih rijeka. Jedini problem je, očekujemo u naselju Omladinskom i u Banjalučkoj ulici, kao i u Živojini pre Radovića, u naselju Novom u Ratkovci. Da tu možda moglo doći do pojedinih ugrožavanja domaćinstava, ali pratimo situaciju, što kažem, na terenu smo skroz, posebno pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice, povjerenici za vanredne situacije koji su na terenu po mjestnim zajednicama. Evo sad smo dobili informaciju kad je u pitanju kod mjesta Kulaše, gdje dolazi do smanjenja vodotoka Ukrajine, i eto, pratimo situaciju, policija je na terenu isto, kad je u pitanju ako dođe negdje do prelivanja, odnosno do putnih pravaca, to može doći do ugrožavanja saobraćaja, tako da oni su redovno na terenu i nas izvještavaju. Koliko je civilna zaštita spremna da intervenišu? Mi smo sve ove subjekte stavili u pripravnost. Tako imamo udruženje Drava, oni su u pripravnost, profesionalna vatrogasna jedinica, policija, povjerenice po mjesnim zajednicama. Imamo kontakte sa vodovodom Panjaura iz razloga što on prati situaciju na jezero Drenova. Imamo u svakom, što kažem, momentu kontakte sa ribnjakom, njihovim objektima. Jednostavno, stanje još uvijek dosta je dobro. I ako ostane ovako, neće biti potrebe da se proglašava elementarna nepogoda. O svim ovim situacijama načelnik je non stop upoznat, Republička uprava civilne zaštite, i o svim daljim preduzetim mjerama koje budu potrebne, svi ovi subjekti preduzimaće mjere i bit će blagovremeno obaviješteni. Bilo šta da smatraju da treba im neka pomoć, mogu da se, mi smo već u ovom saopštenju, odnosno informaciji, istakle brojeve gdje se oni mogu da jave, posebno broj 121, to je broj za informacije, preko civilne zaštite, policija 122, vatrogas 123, to su sve ovi kratki brojevi gdje građan koji, ako dođe da budu ugrožen, mogu da se jave u svako doba. Znači tu smo, jednostavno tu smo, i sve što bude trebalo u našoj moći, mi ćemo to da preduzmemo. Javna ustanova Narodna biblioteka Prnjavor sinoć je u kafe baru Pet lampi organizovala pjesničko druženje povodom Međunarodnog dana knjige i autorskih prava. Direktor biblioteke Slaviša Blagojević o tom danu nam je rekao sljedeće. UN-ova organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu 95. godine na skupštini UNESCO-a proglasila 23. april za Međunarodnim danom knjige i autorskih prava, i od tog dana svake godine u više od 100 zemalja svijeta se ovaj dan obilježava, prije svega radi popularizacije čitanja i radi zaštite intelektualne svojine, to jest autorskih prava. Ovaj datum sam po sebi ima veliki značaj u svjetskoj književnosti. Naime, 23. aprila 1616. godine je umro Miguel de Cervantes, a rodio se veliki Šekspir, i ovaj dan, znači Međunarodni dan knjige autorskih prava, obilježavaju svi oni koji su, da tako kažem, upućeni u književnu umjetnost. To su bibliotekari, profesori, pjesnici, književnici, svi oni koji imaju za cilj popularizaciju čitanja i popularizaciju knjige. Ovdje večeras smo uz pomoć Srpskog književnog kluba Talasi organizovali, znači, promociju ovog dana. Tu smo s razlogom napravili u nekadašnjoj čitaonici, napravili smo jednu sponu između onog nekada što je bilo i ovoga danas, što jeste, i na moju veliku radost tu su poštovani gosti iz Talasa, kao i gosti iz Dervente. Oni će predstaviti svoje knjige i svako će od njih recitovati po jednu pjesmu ili dvije, već po dogovoru kako će biti. Ispred književnog kluba Talas je Zoran Grumić se zahvalio za poziv koji je okupio pjesnike u nekadašnjoj čitaonici na još jednom druženju koje slavi lijepo pisanu riječ. Zaista moram da izrazim zadovoljstvo pozivom sadašnjeg direktora biblioteke Slaviše Blagojevića, koji je za današnji dan upriličio jedno druženje pjesnika, a šta bi drugo ovim povodom nego da pjesnici kažu nešto, i mi smo se dogovorili da
podržimo ovu ideju na taj način što su, evo, pored članova Srpskog književnog kluba Talas iz Krnjaora došli i naši drugari, pjesnici iz Dervente. Oni su inače naši redovni, ne samo gosti, nego i domaćini, jer većina njih su, pored što su članovi u Srpskom književnom klubu Vihor Dervente, članovi i ovdje kod nas. U Panjavorskom domu kulture večeras će sa početkom od 19 časova biti odigrana pozorišna predstava Mala princeza. Radi se o jubilarnoj 20. predstavi dramske scene SPKD Prosvjeta Panjavor, a cijena ulaznice je 3 konvertibilne marke. Ekipa Bisera iz Lišnje pobijedila je sinoć u Donjim Galjipovcima u prvenstvenoj utakmici međuopštinske lige Tim domaće budućnosti sa 2-1. Definitivno je poznato da takmičenje napušta sastav Sokolskog iz Prnjavora, pa se u ovom rangu takmiči samo 8 klubova. Fudbaleri Borca i Šibovske ostali su bez dugogodišnjeg kormilara Brane Jankovića, koji se iz privatnih razloga povukao sa dosadašnje dužnosti, pa je na rukovodstvo kluba da pronađe trenera koji će voditi Šibovčane do kraja sezone. Ostalo nam je da čujemo i vremensku prognozu. U Republici Srpskoj i Federaciji BiH i sutra će biti oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske navode da će tokom dana kiša postepeno jačati, ponegdje uglavnom na istoku i sjeveroistoku mogu se javiti lokalne nepogode praćene gradom. Najviša dnevna temperatura od 12 do 18 na jugu Hercegovine do 21 stepen, saopšteno je iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Trenutna temperatura u Prnjavoru je 14 stepeni. Poštovani slušaoci, toliko u ovom izdanju vijesti i emisije Prnjavor danas. Ostanite i dalje na 99.10 FM. Prijatno, do slušanja. Radio Prnjavor. Uvjet uz Bog vas.